Druga je nedelja prijave na e-agrar. Gužve ne jenjavaju u poljoprivrednoj stručnoj službi u Sremskoj Mitrovici. Savesni poljoprivrednici su iskoristili kišno vreme, kako kažu, da bi obavili posao na vreme i aplicirali za date subvencije na vreme. Znači, da nije pala kiša, ja možda to ne bi ni obavio. A sad danas nemamo šta raditi, onda smo došli to da završimo. Ako uspemo za danas, ako ne uspemo, onda ćemo i sutra. Pa tako da naučimo kako treba, mi ćemo raditi. I mislim da će biti bolje. Kako bi mogli da isplaniraju svoje obaveze i da se pripreme za prijavljivanje u elektronski registar, Ministarstvo poljoprivrede je objavilo plan raspisivanja javnih poziva. Mleko, prvi kvartal od 3. do 15. aprila, davanje po hektaru od 3. aprila do 15. maja, genetika od 15. aprila do 15. maja, pčele od 1. do 20. maja, krave za uzgoj teladi od 10. aprila do 10. maja, tov od 20. aprila do 10. maja. Prema zvaničnim podacima resornog ministarstva za sada se na platformu prijavilo 111.000 gazdinstava na teritoriji cele Srbije. Još nema podataka po regionima. Ukupno je prijavljena 1/3 registrovanih gazdinstava, što za sada poznavaoci prilika ocenjuju kao pozitivno. Kako se budu raspisivali koji pozivi, tako naši poljoprivrednici treba da budu registrovani, to jest treba da obnove svoja gazdinstva na platformi e-agrara. Tako da ovim putem molimo da naši poljoprivredni proizvođači isplaniraju i dobro se pripreme za prijavu u elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava prema datim datumima koji su za pozive za subvencije za koje oni žele da konkurišu. Kako je ocenjeno da nije realno očekivati da se ceo posao obavi do 1. aprila, rokovi su pomereni. Primera radi, prvi poziv koji će biti raspisan 3. aprila, onaj koji se odnosi na subvencije po hektaru, bit će otvoren čak 45 dana, kako bi svi poljoprivrednici imali vremena da se registruju u e-agrar, poručuju iz Poljoprivredne stručne službe.